Pusić. Baljić, otvara se Barbarez, vidio je to Baljić, evo Barbareza, velika prilika za Bosnu i Hercegovinu i gol! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu na Parken stadionu! Kakav gol Sergeja Barbareza! Bosna i Hercegovina vodi na Parkenu! Kakvo oduševljenje navijača na južnoj tribini stadiona u Kopenhagenu, jednostavna akcija iz dva poteza, rijetko ovo kada promaši Sergej Barbarez. Eto, bojali su ga se Danci pred ovaj susret, sada ga će se bojati još više. Sergej Barbarez postigao je gol protiv Luksemburga u Zenici, sada doveo Bosnu i Hercegovinu u vodstvo od 1-0. Ne možete ni zamisliti, cijenjeni gledatelji, kakav je sada šok na licima novinara i svih prisutnih ovdje na tribini gdje se nalaze lože stadiona Parken. Oni ovo sigurno nisu očekivali, čak većina medija, dakle pisanih u Danskoj, govorila je da će... Trgović vrlo lijepo. Berberović. Odlična lopta Sergeja Barbareza, Berberović. Vešlija. Dobar centar šut, prilike 2-0! 2-0! Elvir Baljić je strelac! Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati na stadionu Parken. Sve se sada poklopilo za našu reprezentaciju, pa to se nije dogodilo, mislim, od kada igra naša reprezentacija u evropskim i svjetskim natjecanjima. Ovo je sada fantastičan rezultat, 2-0. Bešlija je asistirao, a Baljić sada pogodio. Tako se igra, vrlo jednostavno. Rekao sam da Danci imaju izuzetno sporu odbranu. E sada 2-0 za našu selekciju.